علمت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dakle, mi ćemo nastaviti inša Allahu ta'ala večera sa našim govorom o naređivanju na dobro, a odvraćanju od zla. Bilježi ili navodi Šatib u svom djelu El Muvafaqat. To djelo je, braćo, evo ga ovdje ispred nas. Ovo je znači drugi tom. El Muvafaqat jeste jedno djela najjačih dijela u usulu fiqhu. Napisao imam Šatibi. Malekijskog medheba je bio. Ja sam puno govorio o ovome dijelu. I govorio sam o ovome učenjaku koji između ostalog je napisao svoje dijelo koje zove Al-I'tisam, koji govori o novotarijama. Međutim, braćo, imam Šatibi je bio Ešarija. A vi znate da Ešarije su okarakterisani kod ehli sunneta ili džemata kao novotari sam. Je li tako i nije tako? Jedan put tam jedan brat donio, neko je napisao, da li je to prevedeno, ne znam, o novotarima, stanju novotara, izbjegavanju novotara, ignorisanju novotara i između ostaloga u tome što je on meni donio, korišteni su citati imama Šatibija iz njegovog djela Al-I'tisam. Jer djelo Al-I'tisam jeste od jednih vrhunskih djela po pitanju prepoznavanja novotarije i novotara sami. I unutra su dakle citati iz toga djela. Također su unutra citati, ono na prvi pogled što sam vidio, od imama Sujutije. Imam Sujuti, između ostalog, isto također Šarija. Kod Ehli Sunnet vel Džemata također ova skupina je od novotara ili nije? Od novotara. I oni su plasirali da bi ljudima, znači, pokazali ko su novotari i kako se treba kloniti njih. Koristili su, dakle, citate od koga? Od novotara. Jel razumijete o čemu se radi? Dakle, ukoliko ti hoćeš da upozoriš na novotara i na njihove akidološke, što bi rekli, akidološke objeđenja ili usmjerenja, nemoj koristiti dijela njihovih vođa u tome. Međutim, kada se radi o neznanju i nepoznavanju tematike, upadnu u klopku. Kao oni su čisti muvahidi koji koriste kako treba izvor, međutim, koriste tekstove ili izvori iz knjiga onih koji su sami, između ostaloga, karakterisani kod ehli sunneta al-džemata kako novotar. Imam Šatibi je bio Šarija. Međutim, braćo, ne pada nikome napomenut od islamskog učenjaka da ovo djelo odbaci. Naprotiv, ono predstavlja najkapitalnije djelo u usulu fiqhu. I najveći učenjaci sunneta ovo djelo su čitali i čitavali i citirali ga i uzimali propise iz njega i komentarišu ga dan danas. A nepoznavaoci menheđa ehli sunneta vel džemata čine medveđe greške upozoravajuće ljude na novotare, ne znajući nehotično da ovakve velikane također uvrštavaju među njih. To je. Spominje, dakle, Ash-Shatibi u svom djelu Al-Muvafaqat. Događaj koji se dogodio u vremenu hilafeta Umara ibn Abdul Aziza. Vi znate da je Umar ibn Abdul Aziz bio halifa od Umevija. Ili Emevije, kako se kaže. Emevijun. I vladao je od 99. do 101. godine hidžetske. Dvije godine samo bio halifa. Ali je uspio za te dvije godine da nemar koji je zahvatio tadašnju populaciju muslimana koji su živjeli i raskoš i odanost dunjaluku vrati ponovo čemu?
slijedjenju Kur'ana i slijedjenju sunneta koliko se dalo. I došao mu je sin njegov i rekao mu: o oče, zašto, kaže, meni je draže da se ja i ti ključamo u ključaloj vodi, ključaloj vodi u loncu, zamislite lonac, i da nas, kaže, baci u taj lonac, da ključamo u toj vodi, zbog istine. Zato, kad je nemar, znači omara, dedi to požuri, pa makar se, kaže, ja i ti zbog istine ključali u toj vodi. Svatate o čemu se radi. Dakle, sin vidio, ti si halifa, oče, vidim da si nemaran. Daj da to mi na brzinu riješimo. Daj da ih pokoriš, da se vrate, šta odmah, Kur'anu i sunnetu. Jer su se odmakli od njega. Možda će neko reći, nemoguće da se to dogodi. Braćo dragi, sam Buhari ima Buhari u svome sahiju bilježi rivajet od Umu Darda, koji kaže, ušao je Ebu Darda, Ebu Darda ashab, koji je bio jedno u namjesnik Šama, tako zvan. Pa je ušao, kaže, jedan danak u kuću sa vozarem. Pa sam rekao, šta se dogodilo, kaže, ništa više ne prepoznajem, kaže, od ljudi, nego ovaj namaz, odnosno smjer kibli kako im se okreću. Ništa više ne prepoznajem od islama. Također ima Malik ibn Muvatta i navodio svoga Amidže, koji je bio drug Osmana radijallahu anhu, kaže, ja više ništa, kaže, ne prepoznajem, ovo je rivajet u Muvatta sa vidosti lanca prenosilaca, kaže, ništa ne prepoznajem od islama, osim, kaže, ovaj jedan kojeg ja čujem, koji poziva na vakat. Dakle, ljudi su se, braćo moja draga, počeli šta? Polako odmicati sve više od islama. Mi smo, ako se sjećate, jedan puta nedavno spomenuli rivajet jedan, šta? Da je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će nakon 60 godina u njegovom umetu se pojaviti ko? Narod koji će šta? Ostaviti namaz. I to smo navodili da ga bilježi imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Dakle, ništa nije čudo. Dakle, kada je Omer postao halifa, pokušao je da narod vrati nazad. Njegov sin kada je vidio da to ide sporo, rekao je ocu, dadi jer to na brzinu, pa makar se ja i ti, radi istine, vreli u ključano vodi, u nomeloncu. Pa mu kaže Omer radijallahu anhu, Omer ibn Abdul Aziz, kaže, sinko moj, kaže, Allah Đelešanu je dva puta prekorio alkohol u Kur'anu, a treći puta ga je zabranio. Dva puta ga je prekorio, nije ga zabranio. A treći puta ga šta? Zabranjuje. Kaže, pa ako ja budem narod od jedan puta vratio i nazvao, natjerao da prihvati ono sa čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dogodit će se da će taj narod isto tako nazor i odbaciti ga čim se pruži njemu prilika za to. Pa kaže, ko će biti onda fitneđija već, što bi rekli mi. Bilježi Buhari u svome sahihu rivajet od Aisha radijallahu anha, gdje kaže ona, prvo što je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bilo objavljeno, kaže, bile su sure mufassalat, kaže, kojim se spominje sure, kojim se spominje džennet wa naru, džennet i vatra. I nisu bile sure prve koje su objavljivane halala i harama. Zatim, kaže, kada su ljudi prigrli islam, onda dolazi šta? Allah Đelešanu objavljuje šta? Sure u kojima se nalazi halal i haram. Ovo vam se naređuje, ovo vam se zabranjuje. Ovo vam je dozvoljeno, ovo vam je pokuđeno. A kaže da je prvo bilo da se objavi halal ili haram. Ili da se, kako ona kaže, da se zabrani zinalu, rekli bi ljudi, šta? Sad ćemo ga baš raditi. I da se kaže bilo naredi da se zabrani alkohol, bili ljudi bi rekli, šta? Sad ćemo ga baš da pijemo. Ovo je, braćo moja, takozvani istidrađu fidava. Ili postepeno odgajanje ljudi kako da prigrle ono sa čim je došao poslanik sallallahu alihi wasallam. Zato Ibn Tejmije navodi u fetvama riječi koje ćemo citirati inšala zbog krupnoće i sadržaja. Između ostaloga kaže, inne minel mesail, mesailu dževabuha sukutu, kema sekete šaru fi evvelil emri. Kaže, postoje određena šarijatska pitanja na koje je odgovor šutnja. Bolje da ga prešutiš. Kao što je, kaže, i Allah Đelešanuhu prešutio mnoge stvari na samom početku objave.
Nije naredio muslimanima odma niti namaz, niti post, niti zabranu alkohola, niti zabranu zinaluka, niti rat ili džihad. Naprotiv, prešutio to na početku. Zatim on kaže, kao što je to kaže Allah Đelešanu, odmah na početku prešutio i nije spominjao, znači, i naređivao ili zabranjivao. Hatta ala al-islamu wadaha, sve dok nije, kaže, islam postao jak i potpuno vidan na ulici. Svakdje god se okreneš, islam postao vidan, vidljiv. Kada je postao jak islam i kada je postao na svakom koraku prisutan, onda dolazi šta? Onda dolaze naređivanja na namaz, naređivanja na post, naređivanja na zekat, odricanje od bluda, odricanje od alkohola, zabranjenost nemoralnih radnji i zabranjenost grijehova. Na početku toga nije bilo. Allah Đelešanu je prešutio. Zbog čega? A ako bi bilo odmah naređeno, suprotno, narod bi šta? Prigrlio islam ili bi se odbacio od islama? Bježali bi od islama. I zatim kaže, tal'alimu fil bayani wa balagi kezalike. Također isto treba da postupaju učenjak prilikom svoga govora, prilikom onoga ono što saopštava ljudima i što prenosi ljudima. Ne smije se dogoditi da onaj koji podučava ljude, dođe sa stanjima ili meselama teškim za one koji ga slušaju. Jer će se dogoditi šta? Natovarit će na njihove mozgove ono što neće moći da shvati. Neće moći shvatiti. Postoji određena šerijatska pitanja, braćo moja draga, o kojima raspravljaju samo islamski učenjaci. I oni se razilaze u njima. I oni se razilaze u njima. Čak akidološke prirode, čak akidološke prirode. Među ehli sunnetu vel džematu, među ehli sunnetu vel džematu, mesele kufra imana, mesele kufra imana. I sam šejhul islam ibn Tejmije kaže, tenaza nasu, kaže, ljudi su se, kaže, razišli, kaže, u meselema čega? Al ahkam wal asma. Al asma wal ahkam. Imena i propisa, ovaj nevjernik, ovaj musliman, ovaj židov, ovaj kršćanin, ovaj će biti zauvijek u vatru, ovaj neće biti zauvijek u vatru i tako dalje. To su te mesele. I kaže, razlišli su ljudi po ovim pitanjima. Nemoguće i nesvatljivo da dođe daja i da dođe neki učenjak i sada sabere se oko njega ljudi i da ih on podučava meselama koje su teške za shvatanje onima koji traže znanje. A kamoli onima koji ne poznaju arapskog jezika. A braćo, to se baš dogodilo na prostorima Bosne u zadnjih 5-6 godina, da je neko živio od najteže mesele u šarijetu i spustio ih na ljude koji ne mogu da shvate arapskog jezika. I nema sumnje da se dogoditi šta? Ne pogrešno shvatanje mesela, nego pogrešno trasiranje menheđa i vođenje ljudi za sebe, koji će smatrati da je to istina. I zatim kaže, kad ju ahirul bejane vol belage li ešje. Kaže, stoga on, učenjak, će u određenim situacijama, određene mesele, šta, neće govoriti o njima. Neće govoriti o njima, prešutit će ih. Dokle god ne bude za to se šta sazrilo. Kad se sazrije, onda ćemo go. Ila vakti temekun, kema ahara Allahu subhanahu, in zale ajati ve bejani lahkami, ila vakti temekuni, Rasulillahi s.a.v. teslimen ila bejaniha. Kao što je to, kaže Allah, Đelešan, između ostaloga, učinio takhir, odnosno nije spomenuo odmah na početku, nego dokle god nisu ljudi ojačali, nisu bili spremni za taj teret, onda ih je na njihar objavio i spustio. Ovo su, braćo moja draga, jedna od velikih pravila po pitanju podučavanja ljudi i prenošenja, znači, daveta, također po pitanju naređivanja na dobro i odvraćanja od zla. Jeste razumjeli ovo? Ovo je govor samog Ibn Tejmije, braćo. Ovo nije govor mene, niti nekoga. Ne, ovo je govor Ibn Tejmije. Naprotiv, njegov govor ćemo kasnije vidjeti, je još teži po ovome pitanju ili slično ovome pitanju. Pa je. Bilježi imam Ahmed u svojem musnedu. Hadith, vjerodostan rivajet, gdje kaže Šejh Barnaut, da je po uvjetima Buharije muslima. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jeđi'u nebiju, ve ma'ahu ređulun, ve nebiju ma'ahu ređulani, ve ekter min zalik. Kaže, dođi će vjerovjesnik, na sudnjem, jevme l'qiyameti, na sudnjem danu, ve ma'ahu ređulun. Vjerovjesnik će doći na sudnjem danu, a sa njim će, kaže, biti jedan čovjek samo, koji mu se odazvao. I doći će vjerovjesnik na sudnjem danu, a sa njim dvojica. I doći će vjerovjesnik na sudnjem danu,
a iza njega će biti više od dvojice. Pa će Allah dželešanuhu ili yuqal lehu ili će mu se reći hel, u stvari reće, kaže njegovome narodu, jel vas kaže obavijestio sa čim je poslan? Šta mislite šta će reći narod njegov? Faqalu ev yaqulune la. Pa će kaže reći ne. Dakle, doće vjerovjesnik sa njim samo jedan čovjek. Čita umet, jedan se nije odazvao njemu sa njim sam je došao. Samo jedan se odazvao. Svi ostali su ga u laž utjerali. Kada na sudnjem danu Allah dželešanu bude proživio, pitaće ih, ovaj čovjek je vam, kaže, donio obavijest, je vam donio ono što je sa čim poslan, pa će oni da kažu, kaže, ne, nije, kaže. Pa će ga upitati Allah dželešanu, pa se s njemu kaže reći, jesi li, kaže, ih obavijestio, kaže, ne, jesam. Kaže, men ješhedu leke. Ko će, kaže, biti, ko ti je svjedok? Kaže, između ostaloga, reći će Muhammed wa qawmuhu. Muhammed alihi salatu wasalam i njegov narod. Pa će biti upitan Muhammedov narod, Muhammed njegov narod kaže, šta vam je dokaz toga? Kaže, dokaz to jeste da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je o tome obavijestio. Kako, gdje je obavijestio? Allah dželešan između ostaloga kaže između ostaloga, لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Da bi vi, odnosno umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bio svjedok protiv ostalih ljudi i da bi poslanik bio svjedok protiv ovoga umeta. Muhammedov umet će biti svjedok protiv koga? Protiv svih ostalih. Zbog čega? Jer nas je Allah dželešanu svemu obavijestio preko koga? Preko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem će biti svjedok protiv koga? Protiv nas. Protiv nas će biti poslanik sallallahu alejhi ve sellem svjedok. Blago onom ko bude slijedio sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a teško onom koga bude bacio sebi za leđa i praktikovao novotariju. Zbog čega? Jer će doći poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu i su doći će protiv njega. I njega se šta? Odricat će se takvog. Za trenutak ćemo obraditi jednu meselu, odnosno pitanje vezano za ono o čemu govorimo. Dakle, braćo moja draga, vi kada čitate Kur'an, naći ćete na ajete gdje Allah između ostaloga kaže فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ. Ubijajte mušrike, kaže, gdje god ih nađete. Ubijajte mušrike gdje god ih nađete. وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ تَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ. I kaže, ubijajte te mušrike i nevjernike gdje god ih nađete. Drugi ajet. I istjerajte ih odakle su god ili vas istjerali. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ دِينُ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةُ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ. U drugom rivajetu, lillahi. U drugom ajetu. I kaže, borite se protiv njih dok god ne bude nestalo fitne, ovdje fita širka, obožavanje nešto drugo mimo Allaha, i dok se ne bude jedino Allahova vjera Islam ispoljila. Kulluhu lillah, samo jedna vjera da bude. Kako razumijete ove ajete? Nažalost, događa se da pojedinci, kada čitaju ove ajete, kažu, a, dokaz nama jeste da moramo se neprijateljski odnositi prema svakome onome ko obožaje nešto drugo mimo Allaha. Gdje god ga nađemo, je li tako? Nema sa njima nikakvih odnosa, samo sablja je protiv njiha. Dobro, kako razumijeti ajete? Gdje kaže Allah dželešanu, وَدَعَ ذَاهُمْ وَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَكَفَ بِاللَّهِ شَهِيدًا وَكِيلًا. Kaže, gdje kaže Allah dželešanu, govorit ću mušicima, وَدَعَ ذَاهُمْ. I kaže, pusti ono što te vrijeđaju. Nemoj se obazirati na to. وَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ إِنَ اللَّهَ جَلَّ شَأْنُهُ سَوْسْلُونِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. A divan je Allah جَلَّ شَأْنُهُ kao zaštitnik, pomagač. Kako razumijete ovo? Kako kažu između ostaloga muđahidi, kad komentarišu ova daja ezahum, kaže وَصْبِرْ عَلَى اَذَاهُمْ. Strpi se na onom sa čim oni uznemiravaju. Jedna. Drugo, između ostalo kaže se okreni se od njih ili napusti ili bježi od onoga sa čim to oni iznemiravaju. Ibn Taymije kad je pojašnjavao, znači sada,
govor onih koji kažu da god treba da usretnemo nevjernike, mi treba da se borimo protiv njih. I također govor onih koji koriste samo ajete, ako si nejak i slab, moraš se osjećati poniženim. Naveo je, braćo moja draga, lijepe riječi. Majmul Fetava. Između ostaloga kaže, ako se muslimani nađu potlačeni, nejaki, islam nije na stanju kuveta ili snage. Kaže, na njima je da rade po kakvim ajetima? Sabura. Vada'a dhahum. Nemoj se osvrtati na to. Strpi se, pa čak kaže da se na ono što oni vrijeđaju Allaha i njegovog poslanika, vrijeđati Allaha, vrijeđati poslanika, ali su u stanju slabosti, da napustiš ono o čemu se radi. Da ne pristaješ na to. Zbog čega? Jer ako se suprostaviš, hoćeš doprinijeti hajru, ćeš doprinijeti štete veće. Veća šteta. Zbog čega? Jer si nejak. A oni kaže koji imaju kuveta, koji imaju kuveta, i oni će se, kaže, boriti protiv takvih. Dokle god ne budu šta sproveli nad njima džiziju. I ovaj govor imamo ga ovdje, ali da ga možemo ga citirati u potpunosti. Dakle, govor kada znači muslimani imaju snagu, imaju moć, on će se suprotstavljati. Međutim, događa se kada? Da su muslimani nejaki, događa se, braćo. Da su muslimani nemaju snage i nemaju jačine. I naiđu na narod ili živu narod koji vrijeđa Allaha i njegovog poslanika. Može se suprotstavljati takvima? Svako suprotstavljanje takvom jeste šta? Samo još veća šteta. I taj govor Ibn Tejmije, pošto je od izuzetne važnosti, navodi, znači, u Sarmu Meslul, u drugome tomu. Što se tiče, kaže, vjernika mumina koji živi u zemlji ili vremenu u kojem je slab nejak, potlačen na njeme da postupa po ajetima koje govore o sabru i strpljivosti, pražnju preko uvreda i uznemiravanja od strane kršćana i židova i mušnika koji iznose na lanje od njegovog poslanika. A oni koji posjeduju snagu na njima da postupaju po ajetima koji govore o borbi protiv vođa kufra, nevjerstva koji vrijeđa Allahovu vjeru. Na njima je također da postupaju po ajetima koji govore o borbi protiv kršćana, sve dok ne pristanu da ponizno plaćaju džizije. Vrijeme i prostor. Kada? Kada su muslimani nejaki. Zna se dogoditi. U takvom vremenu, u takvom prostoru neće musliman citirati ajete faktuluhum hajfu vađatumuhum. Ubijajte ih god i stignete. Zbog čega? Jer su nejaki. I ovaj ajet jeste takozvani od ajeta, posljednji ajeta koji su objavljeni po pitanju ratovanja. Faktulu mušrikina hajfu vađatumuhum. Ubijajte mušrike gdje god ih nađete. Ali, braćo moja draga, jedni islamski učenjaci kaže da je ovo ajeti koji su derogirali sve ajete koji govore o borbama. Znači, neprestano mora biti borba protiv njih. Naprotiv, kažu islamski učenjaci, ne, u ratu postoje deređe, stepenovanja. I ovo je krajnja deređa. Kada? Kada postoji islamska država. Odakle će se naći svati vojska koja će ih brinuti o njima i koja će se brinuti o ranjenicima, koja će se brinuti o oružju i svemu. Postoji, znači, zemlja, postoji institucija koja te šalju u rat. Otpremate, dočekujete, brine se za tvoju porodicu i tako dalje, ranjenike, zarobljene, sve, ratni prije sve. Onda dolazi ovaj ajet. Do tada mora se postupati shodno stanju i vremenu u kojem muslimani žive. Dobro. Braćo, kako znači između ostaloga sad savjetovati one koji recimo griješe u propisima Allahove dželešanu vjeri? Na koji način insan kao daja ili onaj koji otklanja loše i naređeno dobro, da uspije u svojoj misiji, da uspije u svojoj misiji, da postigne rezultat, a da ne prekrši nešto od šerijatskih propisa. Mi ću vam, braćo moja draga, samo večeras navesti, između ostaloga, jedan od haditha. Vama hadith dobro poznat. Hadith koji govori o čovjeku koji je došao u mesdžid Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I boravi u mesdžidu i došao da poslanika nešto pita o znanju. Nakon što je proboravio određeno vrijeme, ustao je i izvršio je malu nuždu u samome mesdžidu. Vi znate vrijednosti poslanikovog sallallahu alaihi wa sallam mesdžida. Nije znači ko svaki drugi mesdžid. Znači, njegova je specifičnost nakon mesdžidul harama. Vrijednost.
Svetost nije kao obična džamija, međutim, ipak je ovaj čovjek uradio šta? Izvršio je malu nuždu u mesdžidu. Šta su radili ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Ustali su i htjeli su pretući ovoga čovjeka. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta uradio? Rekao, ne, ostavite ga. Donesite kantu vode i prospite na to mjesto. Dakle, učinio čovjek greške, ili mala greška hađa ili velika greška? Velika greška. Zamislite da čovjek u džamiji sada ustane, dođe neki čovjek i da izvrši malu nuždu. Kako bi se džemate prema njemu ponijeli? Još obična džamija, možda sagrađena sa haram i metkom. I možda su u njoj praktikuju najveće novotarije na dunjalu koje što mogu da budu. Možda su čak starci samo džematlije, njih 5-6. Nije vrijedan što bi rekli spomenu, međutim, Allahova kuća, Allahova kuća. Međutim, mesec da Allahov poslanika ima veću vrijednost, ima veću vrijednost i svjetlost. Međutim, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kako se ponio prema greške onoga koji učinio? Na najljepši način. Mi ćemo hadisu idući puta govoriti malo više. Zaključit ćemo večeras samo sa jednim, ovako ćemo da kažemo, Šejh al-Islam ibn Taymije napisao jedno djelo Darru ta'arudi, gdje je odgovarao ašarijskim učenjacima i učenjacima ilmu kelama u ovome djelu. I najviše se u ovome djelu suprostavio i odgovarao Fahrudinu Raziju, jednom čuvenom pravniku šafijskog medheba i učenjaku usula i vođi ešarijskog medheba u akidi. I spominje ga u ovome djelu on 271 puta. 271 puta ga spominje unutra u ovome djelu. Nikad, nijedan put nije ga spomenuo da je rekao za njega da je novotar. Niti je spomenuo za njega ružni opis. Niti jedan put. A djelo je napisao da bi njemu odgovorio. Šta bi se dogodilo da je, mi odgovaramo takome čovjeku i pišemo knjigu? Ja sam čitao jedan puta samo prvi list jednog koji je odgovorio jednom bosanskom daji. Jedan daji odgovara drugome daju. Daji. Ha, napisao tamo i opisao ga sa najlošijim osobinama. I odmah sam zatvorio, rekao sam, ovaj, ovo djelo nije, kako se kaže, napisao jel nijen, sa znanjem, nego da li izbije sa, da li iz mržnje prema njemu, da li iz zavidluka prema njemu. Dočim šehu l'Islam ibn Tajmije 271 puta ga spominje i nije ga znači spomenuo po loše. Mi ćemo inša Allahu ta'ala nastaviti drugi puta o greškama koje se dogode prilikom praktikovanja određenih šerijatskih propisa, a kako ih Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispravljao, a kako mi to činimo. Stoga nastavit ćemo inša Allah ta'ala kulu qavli hada wa astagfirullah li wa lakum akum. Amantu an al-akhira la budda yawman atiya kullu al-khalaiq hadira kullu al-sarair badiya. Amantu an al-akhira la budda yawman atiya kullu al-khalaiq hadira كل السرائر بادية.